Dobrodošli u rubriku Na kraju sedmice u kojoj sumiramo aktuelne teme i događaje u našem gradu. U sedmici na izmaku zasjedalo je Gradsko vijeće Tuzla koje je između ostalog usvojilo odluku o kandidovanju projekata u program javnih investicija Federacije Bosne i Hercegovine za period 2025-2027 godina. Grad Tuzla kandidovao je 12 projekata. Vijećnici su usvojili i odluku o usvajanju konačne rang liste kandidata za izdavanje u zakup stanova u vlasništvu grada Tuzla i stanova nad kojima grad Tuzla ima pravo raspolaganja. U program javnih investicija Federacije Bosne i Hercegovine 2025-2027 godina grad Tuzla kandidovao je 12 projekata. Među njima su izgradnja 5 rezervoara i 17 pumpnih stanica za potrebe vodosnabdjevanjem sjevernih rubnih naselja u gradu Tuzli. Projekat rekonstrukcije magistralnog vrelovoda grada Tuzla od Siporeksa do Miladija faza 2 i projekat rekonstrukcije magistralnog vrelovoda grada Tuzla od Miladija do Livnice. Projekti proširenja mreže daljinskog grijanja grada Tuzla u dijelu mjesne zajednice Mosnik te naseljima Šički Brod, Plane i Šići. Melisa Hadži Abdić, stručni savjetnik u službi za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzla. Razlozi za donošenje odluke o kandidovanju projekata u program javnih investicija Federacije Bosne i Hercegovine za period 2025. godina 2027. godina ogledaju se u potrebi donošenja iste da bi se zadovoljila forma, odnosno da bi se ispunili preduslove za kandidovanje ovakvih projekata koji između ostalog zahtijevaju da Gradsko vijeće posebnom odlukom kandiduje projekte. Ovom odlukom kandidovano je 12 značajnih projekata za grad, a u cilju stvaranja preduslova eventualnog uvrštavanja ovih projekata i njihove realizacije nadamo se uvrštavanje u program javnih investicija Federacije Bosne i Hercegovine za navedeni period. Vijećnici su Gradskom vijeću pohvalili stavljanje ove tačke na dnevni red. Omer Berbić, vijećnik naše stranke. Grad Tuzla je kandidovao investiciju u visini od preko 100 miliona maraka prema federaciji i drago mi je da su to tako napravili, jer drago mi je da će napokon grad Tuzla dobiti novac koji zaslužuje. U investicijama ima sve od infrastrukturnih investicija pa do rekonstrukcije, odnosno izgradnje tribine stadiona, istočne tribine Tušnja, što bi možda u nekom momentu moglo čak dovesti reprezentaciju Bosne i Hercegovine u Tuzlu na tom jednom prvom istorijskom momentu, gdje meni lično jako to bilo drago. Mislim da je program investicija dobar, međutim tu je trebao napraviti jedan širi konsenzus i mi ćemo to napraviti u budućnosti i svi parlamentarci koji dolaze iz Tuzla moraju biti uključeni u ovo, moraju snažno lobirati da grad Tuzla dobije što više novca od federalnog nivoa, jer 30 godina mi smo zaista zapostavljeni sa tog konkretnog nivoa. Vijećnici su usvojili i odluku o usvajanju konačne rang liste kandidata za izdavanje u zakup stanova u vlasništvu grada Tuzla i stanova nad kojima grad Tuzla ima pravo raspolaganja. Prema riječima Amele Zajmović, predsjednice Komisije za stambena pitanja Gradskog vijeća Tuzla, interes za ovim stanovima je veliki. Radi se ukupno 11 stanova, na javni oglas prijavilo se 11 aplikanata, na tih 11 stanova prijavilo se oko 152 aplikanta. Neke prijave su bile nepotpune, nisu uzete u obzir, a sve one znači koji su blagovremeno pristigle su izbodovane od strane prvostepene komisije. Kao drugostepena komisija mi smo znači razmatrali prigovore, oni koji nisu bili zadovoljni tom preliminarnom rang listom, tako da smo ponovo izbodovali sve kandidate i utvrdili konačnu rang listu. I o ovoj su tački vijećnici Gradskom vijeću iskazali pozitivan stav. Omer Berbić, vijećnik naše stranke. Nakon 30 godina grad Tuzla napokon dobija da se stanovi dijeli po jednom transparentnom principu. Ono što sam ja kao vijećnik tražio da mi se dostavi koliko građana sada ima u gradskim stanovima koji nisu prešli preko javnog konkursa, da se ti stanovi stave na javni konkurs, da se to stavi onima kojima je zaista najpotrebnije. Ono što mi je bila jedan od zaključaka jeste da inspekcija provjeri
provjere koliko se gradskih stanova trenutno iznajmljuje drugim licima i da vidimo da li recimo udruženje Viva žene ili ostalo udruženja koja se bave zaštitom žena žrtava nasilja mogu dobiti određeni broj stanova kako žrtve ne bi išle na ulicu nakon što izađu iz konkretno sigurnih kuća. Zoran Jovanović, samostalni vijećnik, u svom izlaganju ukazao je na problem kod rješavanja ovog pitanja među građanima. Ljudi koji su u stanju socijalne potrebe, u stanju nužde da riješe stambeno pitanje, postavljaju uslove, jednostavno biraju. Svi hoće unutar grad Tuzla ima svoje administrativne granice, znači tamo do Previla, gore do Ban Brda, prostorije se, znači i na cijeloj teritoriji gdje dobijete smještaj treba ga prihvatiti. Mi imamo napuštena naselja koja su neka služba za smještaj izbjeglih raseljenih lica iz istočne Bosne i u ovom nesretnom ratu, koja su napuštena, znači koja treba malo srediti i da povećamo stambeni fond i da riješimo što više ljudi. Sjednica Gradskog vijeća Tuzla počela je minutom šutnje i odavanjem poštovanja našim tragično stradalim sugrađanima Ameli Čičkušić i njenoj djeci Amaru Jajni. Mirela Kuduzović-Tunjić dala je svečanu izjavu čime je postala zamjenik gradskog pravobranioca Tuzle. Ove sedmice je gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić upriličio prijem za mlade osobe. Druženje koje je organizovao omladinski pokret Revolt u saradnji sa službom za kulturu, sport, mlade i socijalnu zaštitu bila je prilika za diskusiju o značajnim temama kao što su zdravstvo, potrebe osoba sa invaliditetom i javni prijevoz. Učesnici diskusije su bili predstavnici i članovi nekoliko nevladinih organizacija i udruženja. Razgovarano je o temama zdravstva, položaja osoba s invaliditetom, javni prijevoz i sl. Na taj način omogućeno im je da upoznaju gradonačelnika i predstavnike resornih službi o radu, ali i o mogućim idejama koje bi poboljšale status mladih. Današnji sastanak je još jedan dokaz otvorenosti, transparentnosti i fokusiranosti na građane od strane gradske uprave, istakao između ostalog gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Samo kroz razgovore sa našim sugrađankama i sugrađanima, samo kroz razgovore o njihovim problemima, o njihovim idejama, gradska uprava može da definiše kvalitetne smjernice budućeg rada i pružanja još kvalitetnijih usluga. Dogovorili smo i nekoliko konkretnih zaključaka koji su vezani za pružanje zdravstvenih usluga, evo recimo u području i u domenu našeg doma zdravlja da se rade minimalno jednom godišnje edukacije zdravstvenog osoblja na polju komunikacija, posebno komunikacije sa osobama sa poteškoćama u razvoju. Zatim smo govorili o unapređenju usluga koje se pružaju mladim osobama kojima je potreban razgovor sa psihijatrima ili sa nekim drugim doktorima u toj oblasti, gdje smo prošle godine, a opet na prijedlog jednog sastanka koji je Revolt organizovao u ateljeu Ismet Mujezinović, oformili tim koji baš sa mladim osobama razgovara u našem ateljeu, ali evo danas smo vidjeli da tu nisu uključene, odnosno da nema informacije da u taj proces mogu biti uključene i osobe koje ne žive na području grada Tuzle, tako da ćemo evo dati tu informaciju, pogotovo putem nevladne organizacije Revolt, da svi koji žele i imaju potrebe da razgovaraju sa našim doktorima mogu to učiniti u okviru ove aktivnosti u ateljeu Ismet Mujezinović. Razgovarali smo i o javnom prijevozu gdje smo ih upoznali o studiji koja se radi, a koja će nam dati put kako riješiti javni prijevoz na području grada Tuzle i to nam je onaj prvi korak gdje je gradsko vijeće usvojilo tu odluku gdje mi realizujemo, izabran je izvođač, u toku je izrada te studije. Mislim da ćemo u narednom periodu od neka 2 mjeseca dobiti tu studiju koju ćemo prezentovati gradskom vijeću i gdje ćemo zajedno donijeti odluke u kojim pravcu u budućnosti da idemo kako bismo javni prijevoz učinili javnim, kako bismo ga učinili kvalitetnim, kako bismo ga učinili dostupnijim svim građankama i građanima našeg grada. Razgovarali smo
i o uslugama koje mi u okviru naše administracije pružamo, pogotovo osobama sa poteškoćama u razvoju, gdje smo i upoznali da smo prošle godine započeli, ove godine realizovali projekat uređenja šalter sale i njenog prilagođavanja osobama sa poteškoćama u razvoju, invalidnim osobama, uređenja naših liftova koji su prilagođeni za osobe sa poteškoćama u razvoju. Moderator diskusije bila je Seneida Sarajlić, psiholog u Informativnom centru za osobe s invaliditetom Lotos Tuzla. Od izuzetne važnosti znati da postoji onako nada i neki prostor da ostvarujemo saradnju na različitim nivoima, zato što promjene puno lakše dolaze kada djelujemo zajedno nego kao pojedinci ili pripadnici određenih manjinskih grupa. Azra Musić iz omladinskog pokreta Revolt Tuzla kaže da su zahvalni na pozivu gradonačelnika i mogućnosti da u opuštenoj atmosferi razgovaraju o problemima koje imaju te njihovim mogućim rješenjima. Dotakla se i rješavanje problema linijskog prijevoza u gradu. Najveći problem javnog prijevoza su upravo cijene koje su često nepristupačne mladima, pogotovo studentima i srednjoškolcima, tako da bi neko rješenje koje mladi prepoznaju bilo subvencioniranje nekog dijela mjesečnih karata za studente, srednjoškolce i generalno mlade ljude i neki vid interaktivnih redova vožnje gdje zapravo možemo znati gdje se nalaze autobus kojima mi treba da putujemo, što bi smanjilo period čekanja na stanicama i možda dalo mladima više vremena koji mogu produktivno provesti. Lamija Redžepagić, predsjednica Vijeća mladih grada Tuzla, također ima samo riječi hvali za ovakve skupove. Od velikog značaja za mlade u Tuzli je ovakva aktivnost i zaista mi je drago i meni i drugim mladim osobama iz ovog grada što možemo adresirati neki naš zajednički problem gradu koji predstavlja jednu odličnu sponu između službi i mladih osoba koji imaju probleme na različitim nivoima i segmentima, te grad u ovakvim prilikama nama daje na važnosti i značaju da možemo te probleme naći neka zajednička rješenja za njih upravo gdje imamo pomoć različitih službi i osoba koje su izuzetno sposobne i imaju sva znanja iz tih oblasti kako bi nam pomogle, tako da veliko hvala gradu Tuzla, gradonačelniku koji su uvijek tu da poslušaju naše probleme i da se zajedno s nama suoče sa njima. Samir Mačković, direktor javne zdravstveno-nastavne ustanove Dom zdravlja dr. Mustafa Šehović Tuzla, kaže da su spremni na svaku vrstu saradnje i projekte koji mladi delegiraju. Mi kao ustanova, znači Dom zdravlja Tuzla, stojimo na raspolaganju građanima 24 sata po ovakvim važnim temama. Mislim, i ovaj menadžment već od marta prošle godine poduzima sve aktivnosti u tom pogledu. Vezano na otvaranje prema svim nevladnim organizacijama, prema problemima građana, posebno te osjetljive skupine. To nam je bilo u prioritetu inače našeg rada. Vezano za to, mi smo tu da osluškujemo. Mi opet ne možemo znati probleme, građani konkretno oni najbolje znaju. Niko nije stigmatiziran ako dođe na savjetovanje u smislu da je to nekakav problem. Nego da se radi baš u tom pogledu, moraju mladi sami smo sebe, mi ćemo biti podrška vezano i za kolektivna predavanja, vezano za sve što god kaže na koju vrstu promocije, otvoreni smo. Druženje simboličnog naziva na kafi sa gradonačelnikom biće realizovano i u narednom periodu, sve u cilju da se pokrenu važni razgovori i razmjene ideje, rečeno je ovom prilikom. Grad Tuzla potpisao je važan sporazum o stalnom pristupanju podacima prijemnog organa putem web servisa sa Agencijom za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine, IDEA, koji otvara vrata novim mogućnostima za efikasnije obavljanje pravnih procedura. Ovo partnerstvo omogućava bolju razmjenu podataka i pojednostavljenje administrativnih procedura, čime se povećava dostupnost i transparentnost javnih usluga za građane, što ima jasnu povezanost sa EU digitalnom strategijom. Ova inicijativa je primjer kako digitalizacija može unaprijediti javne usluge i doprinijeti održivom razvoju, poručuju iz IDEE. U Tuzlanskom kantonu je ovih dana boravila vršiteljica dužnosti izvršne direktorice za opće, kadrovske i pravne poslove javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, Mirnesa Agić, koja je održala radne sastanke s gradonačelnicima Tuzle i Srebrenika. Tema je bila eksproprijacija zemljišta u svrhu izgradnje autoceste Tuzla-Orašje.
Dogovoreni su rokovi i definirane potrebe kako bi se ubrzali postupci eksproprijacije, a gradonačelnici su potvrdili da će formirati nekoliko timova specijaliziranih za ekspropriaciju s ciljem ispunjavanja dinamičkih planova projekta. Očekuje se da će tender za izvođača radova na prvim kilometrima moderne autoceste u Tuzlanskom kantonu biti raspisan do kraja godine. Izgradnja autoceste Tuzla-Orašje u dužini od 62 km predstavlja jedan od najvažnijih kapitalnih projekata u Bosni i Hercegovini. Ovaj projekat će značajno unaprijediti prometnu infrastrukturu na sjeveru zemlje i otvoriti nove mogućnosti za razvoj turizma i privrede. U nastavku o temama za unapređenje komunalne infrastrukture grada. Gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić posjetio je mjesnu zajednicu Husino, gdje je održao sastanak s predstavnicima ove mjesne zajednice, kao i s članicama aktiva žena Husino i udruženja Srce Husina. Tokom razgovora identifikovano je 10 problema, od kojih je dogovoreno da se 6 ili 7 može riješiti u narednom periodu. Ostali problemi zahtijevaju veće obime radova, te će njihova realizacija biti planirana za naredne godine. U cilju poboljšanja kvaliteta puteva, grad Tuzla je izdvojio sredstva i za radove na asfaltiranju puta u zaseoku Taušan dužine 135 metara u mjesnoj zajednici Dragunja. Asfaltiran je u ovoj sedmici i put Vakuf 1 u Kamenjašima, mjesna zajednica Donja Obodnica. Uz navedeni put je ulaz za 8 kuća, a uz put se nalazi i igraona za djecu i igralište za basket. Okončana je faza 3 puta Rapuševac-Vardice u dužini od 310 metara uz čišćenje kanala i ugradnju propusta. Počeli su i radovi na sanaciji putne infrastrukture u naselju Kolimer u mjesnoj zajednici Požarnica. Centar za kulturu Tuzla pozvao je vizuelne umjetnike i umjetnice da se prijave na javni poziv za učešće na 19. internacionalnom bijenalnom festivalu portreta Interbifep. Kategorije festivala su crtež u svim crtačkim i slikarskim tehnikama, grafika, fotografija i video art. Nagrade koje se dodjeljuju na festivalu su diploma za crtež, otkupna nagrada, diploma za grafiku, otkupna nagrada, diploma za video art portret, diploma za fotografiju, diploma Ismet Mujezinović, diploma James Haim Pinto. Nagrada publike. Prijave su otvorene do 6. jula. Toliko u ovom izdanju rubrike Na kraju sedmice, koju ćemo završiti najavom turističke zajednice grada Tuzle i preduzeća Panonika o početku ljetne turističke sezone na Panonskim jezerima 1. juna. Potpuno uređene plaže i blistavi kompleks Panonskih jezera spremni su da dočekaju brojne posjetioce kako iz Tuzle, Bosne i Hercegovine i regije, tako i drugih svjetskih destinacija. Pored toga, za sve posjetioce biće organizovan besplatan koncert Gorana Karana na Panonskim jezerima u subotu 15. juna. Očekuje nas ljetna sezona sa brojnim zabavnim, sportskim i sajamskim sadržajima o kojima se možete informisati kao i proteklih godina uz programe uživo putem radiotelevizije 7 Tuzla. Hvala za pažnju.